A Međunarodna fudbalska federacija FIFA povodom Dana žena organizovala je konferenciju o ženskom fudbalu koja se održala 7. marta u Cirihu. U nastavku govorimo o pravima žena u sportu sa Emom Bukovicom koja nam dolazi ispred Agencije za komunikacije IBCOM. Ema, dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro i vama, hvala. Konferencija na kojoj su pokrenuta brojna pitanja o ženskom fudbalu održana je u oktobru prošle godine, pa nas interesuje kako je sve to proteklo i do kakvih zaključaka ste došli. Pa da, zahvaljujući saradnji Agencije za komunikacije IBCOMS sa internacionalnom mrežom za antidiskriminaciju i inkluziju u fudbalu Fair Network, koji su institucionalni partneri FIFA i UEFA, mi smo organizirali konferenciju o osnaživanju žena kroz fudbal u Sarajevu prošle godine u oktobru. Ta konferencija je dala nama neke odgovore o položaju žena u fudbalu i generalno ženskom fudbalu u Bosni i Hercegovini, ali i onako dala nam i neki prikaz stanja u regionu. Povodom 8. marta FIFA je organizovala ovu konferenciju u Cirihu. Mi smo bili na njoj i vidjeli smo da su zaključci te konferencije zapravo vrlo slični, ono, gotovo jednaki sa konferencijom, sa zaključcima sa konferencije u Sarajevu. Tako da možemo reći da su evidentni jednaki problem žena u fudbalu, položaj žena u fudbalu gotovo u cijelom svijetu. Naravno, neke zemlje su naprednije od drugih, pogotovo kada je u pitanju Balkan. Međutim, ova konferencija u Cirihu dala nam je povod da nastavimo pričati o ovom pitanju i tim ćemo organizirati jednu konferenciju u Zagrebu koja će biti nekog regionalnog karaktera, naravno u saradnji sa Fair Networkom. Mi ćemo se više nekako ovo jutro osvrnuti o statusu žena u Bosni i Hercegovini kada govorimo o ženskom fudbalu, pa nas interesuje da li ima odobravanja. Evo, evidentni su jednaki problemi. Evidentni su problemi žena u fudbalu u Bosni i Hercegovini. Ja bih rekla da se one susreću sa nizom neke diskriminacije. Da li je to sa nizom problema? Da li su to institucionalni problemi ili ovi financijski? Da li je nedostatak medijske podrške? Da li je nedostatak komercijalizacije ženskog fudbala ili nešto drugo? Uglavnom, postoji zapravo jedna ignorancija žena u fudbalu i ja bih rekla da je to nešto što je sada jedan od ključnih prioriteta i FIFA i UEFA, da u narednom periodu se uloži i više truda i naravno financijskih sredstava u ženski fudbal. Da, na kakvom je nivou ženski fudbal u našoj zemlji? Imali ikakvih pomaka u odnosu na prethodne godine? Ipak u 21. smo stoljeću. Pa kada je u pitanju njihova igra, ja bih rekla da ima velikih pomaka. Naravno, djevojke iz SFK Sarajevo su Sjajan primjer. Ima i drugih klubova. Ima jedan sjajan tim iz Bugojna, Iskra. Ima i drugih, Libero iz Goražda. Ima sjajan tim u Mostaru koji je spojio dvije obale gdje djevojčice igraju. Mislim, ima potrebe, ima želje među djevojčicama, ima sjajnih ljudi koji ih vode, koji žele nešto od toga da naprave. Međutim, problem su na onoj nekoj drugoj strani. Ova neka organizacijska, logistička strana za koju su zaduženi neki mene. Tako da ja bih rekla da je položaj nekog ženskog fudbala u Bosni i Hercegovini još uvijek na nezavidnom nivou i ja se nadam da će ljudi koji su odgovorni za to prepoznati to iz razloga što žene čim god da se bave, pa evo i fudbalom, trebaju da budu prepoznate i naravno uspiju. Vidjeli smo njihovu borbenost, mislim, SFK Sarajevo je napravio sjajne neke rezultate i mi i mediji, mi svi trebamo o tome da pričamo. I evo, jučer je bio Međunarodni dan žena, kad mi trebamo da pričamo o pravima žena. To je jedini dan u godini kad mi imamo pravo da glasno progovorimo o našim pravima. I to je idealan dan da govorimo o položaju žena i u biznisu, i u fudbalu, i u drugim nekim društvenim sferama. Tako da, evo, meni je drago da sam danas, samo dan nakon 8. marta tu, da zaključimo ovaj stvar. Evo, upravo na osnovu toga koliko su naše žene borbene, koliko se one bore za svoja prava. Pa da, mi smo žene ovako malo u nezavidnom položaju iz razloga što smo mi onako multitasking. Mi apsolutno po prirodi imamo više obaveza nego muškarci. Jedna studija kaže da žena kada se uda ima 20% više obaveza, a muškarac manji za 9%. Tako da mi smo u prirodi neko svoje borbene, želimo da stignemo na to sve i bilo što da radimo, potrudimo se malo više, damo od sebe
onako više strasti za to, pa bilo da je to fudbal ili nešto drugo, imamo predispozicije za uspjeh, definitivno. Da, evo, pred sami kraj, interesuje nas da li će Agencija za komunikacije IB.coms u narednom periodu organizovati slične konferencije poput ove iz 2015. godine, koja će se upravo baviti statusom žena, ne samo u fudbalu, nego i u ostalim sportovima. Pa da, evo, kao što sam rekla, konferencija u Sarajevu je bila jedna uvertira, jedan događaj koji je uslovio da dalje se trudimo i radimo na ovom pitanju, i time ćemo organizirati ovu konferenciju u Zagrebu koja bi trebala se desiti ove godine, koja će biti na regionalnom nivou i govoriti o stanju žena u sportu generalno, s fokusom na fudbal, pa ćemo vidjeti kako je ono stanje neko na regionalnom nivou, i naravno planiramo da nastavimo raditi i pričati o ovoj temi. Ema, hvala ti mnogo što si bila moja sagovornica ovo jutro i što smo evo na samom početku imali jednu pozitivnu temu u svakom slučaju. Hvala vama što ste me pozvali. Mi ćemo nastaviti našu saradnju u toku godine i vjerujem da će biti mnogo povoda. Hvala vam još jednom.